Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske može se opisati sa tri riječi – mržnja, ludilo i strah, rekao je predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Komentarišući predsjednika SNSD-a Milorada Dodika, rekao je da je to čovjek koji je trebao da vodi ovu zemlju u budućnosti normalan ambijent, što trenutno nije slučaj. Zašto sam rekao strah? Jer očigledno Dodik i SNSD znaju šta su dogovarali i šta dogovaraju sa svojim koalicijonim partnerima SDA, DF, SBB i HDZ. Šta su dogovorili kada je pitanju program reformi i NATO put Bosne i Hercegovine, rad ili nerad savjeta ministara, rad ili nerad bezbjedonosnih institucija, rad ili nerad zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine i sve ono što je njihova ključna odgovornost u ovom mandatnom periodu koju su dobili uz podršku i stranaca, a vidimo i najvećeg broja medija, pogotovo onih javnih medija. I zato će biti vrlo interesantno vidjeti kom to pravcu sve ide. Borenović je dodao da će se PDP ponašati odgovorno kao opozicija, odnosno kao stranka koja ima podršku građana Republike Srpske. Ovom prilikom prokomentarisao je pravosuđe, ističući da je to najgori segment društva. Ali vidimo da je očigledno najbolnije za Dodika kada dirnete u pravosuđe. Jer on je čovjek koji vodi pravosuđe Bosne i Hercegovine i pravosuđe Republike Srpske i zato se mi nalazimo u ovom blatu i zato nema istraga po brojnim ubistvima, po brojnim kriminalnim, koruptivnim radnjama i nepotizmu, jer vidimo da ga to boli. Istakao je da će predstavnici PDP-a uvijek imati jasan stav i voditi odgovornu nacionalnu politiku. Dodao je da će dati amandmane na prijedlog zakona o prestanku mandata Visokog sudskog i tužilačkog savjeta da se vrati prijedlog koji je bio u Narodnoj skupštini Republike Srpske.